otkrijte i vi veličanstvenu kreaciju prirode, slap Kravica, oaza u kamenu Ljubuški. Srdačan vam pozdrav, cijenjeni gledatelji iz Dnevnika izdvajamo. U nekoliko kantona Federacije Bosne i Hercegovine počela nova školska godina. Počela akcija obilježavanja Zlatnog septembra. 19 mladih osoba uspješno završilo program obuke o samozapošljavanju. Fudbaleri Bosne i Hercegovine večeras protiv Francuske. Kad patite od alergije, čini vam se da je priroda postala vaš neprijatelj i ne možete da uživate u prirodi, u omiljenoj seriji, u opuštenoj vožnji, u poslu koji volite. Zato je tu Alerix. Sprečava kihanje, curenje iz nosa, suzenje, crvenilo i svrbež očiju. Uzima se jedanput dnevno. Djeluje brže, već za 60 minuta, a donosi 24 sata spokoja. Alerix. Nova energija protiv alergija. Prije upotrebe pažljivo pročitati uputstvo o lijeku. Za obavijesti o indikacijama, mjerama opreza i neželjenim djelovanjima lijeka, posavitujte se sa ljekarom ili farmaceutom. Svi školarci u Tuzlanskom kantonu s poštivanje posebnih mjera zaštite danas su se vratili u školske klupe. Nastava se odvija po normalnom modelu na radost svih, a posebno prvačića, kojih je ove godine po prvi put u školske klupe sjelo oko 4000. Školskim zvonom danas je ozvaničen početak nove školske godine u svim školama Tuzlanskog kantona. U školske klupe u osnovnim školama po prvi put u svom životu sjelo je oko 4000 prvačića. Odmorni i srećni spremni su za okretanje novog lista u njihovim životima. Spremni su za sticanje znanja i drugara. Danas se osjećam jako dobro zato što sam upoznao nove drugare. Jako mi se svidjelo ovdje. Dobro sam i puno sam dobro. Drago mi je što sam krenula u školu odmah u sredu. Dugo sam čekala ovaj dan i baš se radujem što ću vidjeti novu učionicu. Novo vrijeme, novi izazovi za učenike, nastavnike, ali i roditelje. Iako su prvačići uzbuđeni zbog kretanja u školu, činilo se danas kako su još više uzbuđeni njihovi roditelji, za koje je ovo poseban dan. Puna emocija, puna uzbuđenja. Veliki je ovo dan za sve nas, pogotovo u ovoj sadašnjoj situaciji kada traje ta pandemija. Nadam se da je to pri kraju, da će se svijet odazvati vakcinaciji toj masovnoj, da pomognemo mi na neki svoj način. Tako da, ne znam, nadam se da će sve biti okej. Volio bih da smo mi roditelji smireni koliko su djeca. Stvarno, ovo njima dođe samo korak naprijed, da mi uzbuđeni, puno nepoznanica, ali ukratko ponos. Predivan moment, nemam šta reći. Drago mi što se ovako ispred grada, ispred kantona su predstavili ovako i lijepo pozdravili nove đake, prvake. Svečani prijem za prvačiće upriličen je u osnovnoj školi Pazar u Tuzli, gdje je upisano 43 nova đaka kojima su ovom prilikom uručeni i besplatni udžbenici, a koje je osigurala vlada Tuzlanskog kantona. Po prvi put besplatne udžbenike dobili su učenici od 1. do 4. razreda osnovne škole, a koji pohađaju Katolički školski centar Sveti Franjo u Tuzli. Grad Tuzla je ove godine za prvačiće obezbijedio poklone, a riječ je o torbama za sportsku opremu. Važan je ovo prvi korak u obrazovanju. Put od 100.000 km počinje prvim korakom. E, ovo je prvi korak. Važno je da damo djeci podršku. Evo, vlada kantona će udžbenicima. Mi smo u opremi, onoj sportskoj opremi i drugim. Sve ono nekako da djecu obradujemo, da im ovo bude sretan dan i sa optimizmom krenu u školovanje.
Bitno je istaći da se nastava u svim školama odvija po standardnom modelu, a škole su spremne i na druge modele izvođenja nastave u zavisnosti od epidemiološke situacije. Nadležni će svakih 15 dana u skladu sa epidemiološkom situacijom donositi odluku o načinu izvođenja nastave. Veoma je bitno da su se učenici vratili u školske klupe, ne samo zbog obrazovne komponente, nego i zbog odgojne komponente i svi mi moramo od prosvjete, prosvjetnih radnika, od obrazovnih vlasti moramo učiniti sve, pridržavati se svih propisanih mjera, vakcinisati se što je moguće više i što je moguće prije da bismo povoljnu epidemiološku situaciju u školama zadržali što duže. U 88 osnovnih škola u Tuzlanskom kantonu nastavu će pohađati oko 36.000 učenika, dok u 33 srednje škole u klupe je sjelo oko 14.500 učenika. A pored Tuzlanskog kantona, nova školska godina počela je u nekoliko kantona Federacije Bosne i Hercegovine, i to Zeničko-Dobojskom, Bosansko-Podrinjskom te kantonu Sarajevo, dok će u ponedjeljak 6. septembra 2021. godine početi i Unsko-sanskom kantonu, Posavskom, Srednjobosanskom i Hercegovačko-Neretvanskom, te Zapadno-Hercegovačkom i kantonu 10. U svim kantonima prema trenutnim saznanjima planirano je odvijanje nastave učionicama po redovnom nastavnom planu i programu uz poštovanje važećih higijensko-epidemioloških naredbi i preporuka nadležnih organa i institucija. Upućen je poziv svim učenicima i nastavnicima, ali i roditeljima da se ponašaju odgovorno i u skladu sa preporukama u školi i izvan nje, kako bi mogućnost zaraze bila svedena na minimum i osigurano nesmetano odvijanje nastave. Inače, u svim kantonima će se kontinuirano pratiti epidemiološka situacija na osnovu koje će se donositi potrebne odluke, a nadležna kantonalna ministarstva obrazovanja su spremna i na druge modele ukoliko dođe do pogoršanja epidemiološke situacije. Danas je počela i nova pedagoška 2021-2022. godina u javnoj ustanovi za predškolski odgoj i obrazovanje Naše dijete u Tuzli. U 11 vrtića na području Tuzle upisano je oko 1150 mališana. Uz poštivanje ranije izdatih higijensko-epidemioloških mjera, odgajatelji rade sa maskom na licu, radi se trijaža, mjeri temperatura, prate temperaturne liste. I ove godine primjenjuje se program produženog boravka za djecu prvog i drugog razreda osnovne škole, a postoji mogućnost i specijalizovanog programa koji će se provoditi u skladu sa epidemiološkom situacijom. Kapaciteti u većini vrtića su u potpunosti popunjeni, dok u pojedinim još uvijek ima slobodnih mjesta. Vrtići kojima su popunjeni kapaciteti, kao što su Pčelica, Sunčica, Poletarac na Slatini, kapaciteti su popunjeni i traži se mjesto više, znači postoji lista čekanja, dok pojedini vrtići imaju slobodnih mjesta, a to su posebno Jelenko u Mosniku, dakle u okviru škole Mejdan, zatim vrtić Zeko kod škole Novi Grad, Lastavica u Klosterskoj, imamo možda još i pokoje mjesto na Stupinama vrtić Kolibri. Mi nudimo roditeljima naravno vrtiće u kojima ima slobodnog mjesta, pa s obzirom na to kako su zainteresovani i kakve su njihove potrebe, naravno oni se opredjeljuju za alternativni vrtić ili se opredjeljuju da će sačekati da se oslobodi mjesto ako se neko ispiše u željenim vrtićima. Udruženje Srce za djecu oboljelu od raka i ove godine obilježava Zlatni septembar, mjesec podizanja svijesti o dječjem raku nizom aktivnosti u mjesecu septembru. Pod sloganom "Odraz u ogledalu je budućnost. Ostvarimo je zajedno." Budućnost je nešto što asocira na neizvjesnost, ali i nešto u što polažemo nade. Budućnost za djecu oboljelu od raka u trenutku uspostavljanja dijagnoze gubi obrise i nju zamjenjuje nada. Samir Hodžbo od 2012. do 2013. godine nije gubio nadu. Liječio se od Hodžkin limfoma. U tom periodu Samir je pohađao i srednju medicinsku školu, ali na probleme i nerazumijevanje okoline naišao je nakon završetka. Nažalost, nakon završene škole nisam ostvario zaposlenje u struci. Nakon 4 godine traženja posla, u te 4 godine sam volontirao u udruženju i jednog dana se ukazala prilika da postanem član dio tima Srca, što mi je puno značilo u tom trenutku, jer sam se našao u okruženju u kojem me ljudi razumiju. Nakon svih godina bezuspješnog traženja posla i volontiranja, Samir je danas stalno zaposlen. Posao ga, kaže, ispunjava i radi ga srcem.
Sličnu priču prošao je i Harun Šabić. Njemu je još 2009. godine dijagnostikovana osteosarkom. Nakon izlječenja, Harun je upisao pravni fakultet, a tokom školovanja bio je stipendista udruženja Srce za djecu oboljelu od raka. Završetkom ovog školovanja dobio sam priliku da radim pripravnički rad ovdje u Srcu, koji sam i završio, i evo, dobio sam stalno uposlenje u Srcu. Za mene je to velika stvar, pogotovo kad imamo ovakvo socijalno preduzeće gdje je naše okruženje koje nas razumije, gdje smo svi mi uposlenici koji sam jedni drugi razumijem, koji smo prošli slične priče, a i da na taj način mi koji razumijemo najbolje tu djecu damo svoj doprinos da poboljšamo trenutno stanje i unaprijedimo usluge koje Srce nudi našim članovima. Udruženje Srce za djecu oboljelu od raka pridružilo se globalnoj kampanji obilježavanja mjeseca posvećenog djeci oboljeloj i liječenoj od raka, a namjera je skrenuti pažnju na tu djecu i njihove porodice te podići svijest o problemima s kojima se suočavaju u toj, za njih, najvećoj životnoj borbi. U Zlatnom septembru pokrenut je novi projekat Web Shop Srce, kao jedinstven vid socijalnog poduzetništva na kojem rade mladi koji su u djetinjstvu liječeni od raka. Uloženo je jako puno truda, jako puno ljubavi i zato će naši sugrađani moći da kupe proizvode u našoj radionici, u našem šopu, majice, dukserice. Jel, to je jedan jako inovativan projekat. Uposlili smo tri osobe mlade će raditi na ovom projektu i upravo cilj socijalnog preduzeća jeste društvena vrijednost, društvena, znači, korist, i nije motiv samo novac. Pored socijalnog momenta i vrijednosti koju daje ovom projektu, jedan od osnovnih ciljeva web shopa jeste finansiranje dijela aktivnosti i drugih važnih projekata udruženja kao nosioca promjena na polju pružanja usluga djeci oboljeloj i liječenoj od raka i njihovim porodicama. Cjelokupan prihod od prodaje proizvoda na web shopu namijenjen je za aktivnosti udruženja Srce za djecu oboljelu od raka te poboljšanje uslova života oboljele djece i mladih. Svi proizvodi koji su nastali u našoj radionici, proizvode u Bosni i Hercegovini. To su majice, to su dukserice, kasnije će biti maskice, čaše, znači sve ono što nekako gledali smo da taj proizvod bude inovativan, da bude dizajnerski pripremljen na drugačiji način, ali u svakom slučaju da bude i kvalitetan kako bi bio konkurentan na tržištu, i mladi ljudi su uključeni u ovaj projekat. Web shop Srce shop će biti dostupan večeras, evo, 12 sati, i svi koji budu željeli da kupe moći će to učiniti online preko našeg web shopa. Volim da pomažem ljudima jer znam koliko je ta pomoć potrebna ljudima koji se nađu u situaciji kao što sam ja bio, tako da puno mi znači ovo posvojenje i puno mi znači čitav projekat udruženja koji je u toku. Prema agendi događaja planiranih za Zlatni septembar, večeras će u nekoliko BH gradova biti osvjetljene važnije građevine u znak podrške djeci oboljeloj od raka i njihovim porodicama. Za Zlatni septembar planirana je i akcija darivanja krvi u Zavodu za transfuzijsku medicinu Federacije Bosne i Hercegovine u Sarajevu, kao i Zlatni krug humanitarna trka Šetnja u visokom. Mjesec podizanja svijesti o dječijem raku obilježava se pod sloganom Odraz u ogledalu je budućnost. Ostvarimo je zajedno. Ukupno 19 mladih osoba uspješno je završilo program obuke o samozapošljavanju kojeg je pokrenula Fondacija Impact u saradnji sa Ministarstvom za kulturu, sport i mlade Tuzlanskog kantona i dobilo priliku za apliciranje za bespovratnu financijsku podršku. Uz pomoć ovog projekta mladi iz slabije razvijenih općina u Tuzlanskom kantonu moći će pokrenuti vlastiti biznis. Edin Dedić iz Dobo Istoka jedan je od 19 mladih osoba sa područja Tuzlanskog kantona koji su dobili priliku da pokrenu vlastiti biznis uz bespovratnu finansijsku podršku. Kroz projekat poduzetničkog osnaživanja mladih u nerazvijenim i manje razvijenim općinama na području Tuzlanskog kantona, ovi mladi ljudi prezentovali su svoje poslovne ideje koje će u narednom periodu i realizovati. Ja sam jedan mladi privrednik koji dolazi ovdje sa poduzetničkom idejom reparacije i prodaja turbopunjača
za putnička, teretna i radna vozila. I evo mi na Dobo Istoku imali smo 4 jako dobre ideje koje, da kažem, nisu ni slične jedna drugom. Tako da vjerujem da treba pomoći mladima, pustiti njih da oni prezentuju svoje ideje, da daju ono što oni žele da rade, a kako bi rekao, pomoći im u tim nekim ulaganjima kako bi oni došli do opreme da bi mogli svoje ideje da realizuju. Općine Čelić, Dobo Istok, Kladanj, Sapna i Teočak spadaju u manje razvijene općine našeg kantona sa niskom stopom zaposlenosti, posebno kada je riječ o mlađoj populaciji, zbog čega ih često prate i migracije mladih prema većim gradovima. Upravo zbog toga ovaj projekat je usmjeren na njih, a mladi su pokazali da itekako žele popraviti stanje u svojoj lokalnoj zajednici. Mi smo jedina općina koja je podržala ovo financijski. 3 naša poduzetnika, mlada poduzetnika su prošla na projektu i jednog smo mi financirali. Zadovoljstvo je bilo i nadam se da neće se završiti na ovim i da ćemo je u budući, ako Bog da, nastaviti ovakve projekte, jer za male sredine je to puno, puno bitna stvar. Pokretač projekta je Fondacija Impact, čiji cilj je bio pružiti mentorsku podršku u vidu edukacije o načinu samostalnog razvijanja biznisa. Iz fondacije su istakli da nakon završenog projekta njihova podrška ne prestaje i da će biti na raspolaganju učesnicima kako bi se njihov biznis održao i u budućnosti. Ono što je nas zaista iznenadilo jeste da su mladi iz, ajde tako kažem, ruralnih sredina zaista spremni da pokrenu vlastite biznise, ne žele više da rade kod nekoga za 500 maraka ili čak i niže. Podršku u realizaciji projekta pružili su i vlada Tuzlanskog kantona, Ministarstvo za kulturu, sport i mlade Tuzlanskog kantona, služba za zapošljavanje te ambasada Švicarske u Bosni i Hercegovini. Ovih 19 biznisa zaposlit će 24 osobe u 2021. godini, dok će u 2022. godini, prema planovima, broj zaposlenih kroz ove projekte iznositi 35. Na stranici grada Tuzla objavljen je javni poziv za podnošenje prijava za ostvarivanje pomoći za pozicije granta za raseljena lica pomoć povratku za 2021. godinu. Predmet javnog poziva je dodjela finansijske pomoći povratnicima u Tuzlu u cilju obezbjeđenja uslova za održivost povratka i poboljšanje kvaliteta življenja u mjestu povratka. Kompletan tekst javnog poziva, potrebnu dokumentaciju kao i kriterije možete pronaći na službenoj stranici grada Tuzla u sektoru javni pozivi. U posljednja 24 sata u Tuzlanskom kantonu evidentirana su 33 nova slučaja zaraze koronavirusom od testirana 254 uzorka. U Tuzli je 21 novo zaražena osoba, u Gradačcu 4, u Građanici 3, u Teočaku 2, te u Kalesiji, Lukavcu i Srebreniku po 1. U posljednja 24 sata u Tuzlanskom kantonu zabilježen je jedan smrtni ishod usled posljedica zaraze koronavirusom. Trenutno su u Tuzlanskom kantonu koronavirusom aktivno zaražene 304 osobe. Hospitalizovano je 29 osoba, od čega su 3 na mehaničkoj ventilaciji, dok su ostali pozitivni u kućnoj izolaciji. Zavodu za javno zdravstvo Federacije Bosne i Hercegovine u protekla 24 sata prijavljena su 2584 uzorka, od kojih je 527 pozitivno na COVID-19. Novi slučajevi registrirani su u svim kantonima u Federaciji Bosne i Hercegovine, osim u Bosansko-Podrinjskom. U protekla 24 sata u Federaciji Bosne i Hercegovine prijavljeno je 7 smrtnih ishoda. A u kantonu Sarajevo počela je vakcinacija radnika iz kompanija na području kantona Sarajevo koje su se prijavile i omogućeno je vakcinisanje njihovih članova porodica i ostalih zainteresovanih. Radnici koji dolaze iz drugih kantona, a rade u kantonu Sarajevo, također mogu biti vakcinisani, a potvrdu vakcinacije će moći dobiti u kantonu prebivališta. Udruženje poslodavaca Federacije Bosne i Hercegovine pozvalo je predstavnike Udruženja banaka, Udruženja društava za osiguranja kantonalne privredne i obrtničke komore, Udruženja taksista i ostala udruženja poslodavaca da se jave kako bi dogovorili termine imunizacije njihovih radnika. Pored toga, Udruženje poslodavaca Federacije Bosne i Hercegovine pokrenulo je tu aktivnost na području cijele Federacije Bosne i Hercegovine. A Svjetska zdravstvena organizacija prati novu varijantu koronavirusa nazvana Mu, koja je prvi put identificirana u Kolumbiji u januaru, saopštila je kasno sinoć ta organizacija. Organizacija je precizirala kako ta varijanta ima mutacije koje bi mogle ukazati na rizik od rezistencije na vakcinu, te naglasila kako su potrebne dodatne studije o ispitivanju karakteristika tog novog soja koronavirusa.
Zavod za javno zdravstvo Federacije Bosne i Hercegovine i Crveni križ Federacije Bosne i Hercegovine potpisali su danas sporazum kojim je formalizovana i dosadašnja uspješna saradnja dvije institucije u vrijeme pandemije COVID-19. Sporazum nalaže nastavak saradnje između ostalog partnerstvo organizaciji procesa masovne imunizacije stanovništva u Federaciji Bosne i Hercegovine protiv COVID-19. Smo svjesni da se ovaj dio masovne vakcinacije sad će prenositi na veći dio strukture zdravstvene zaštite i u tom kontekstu mi želimo kazati da imamo kapacitete da možemo dati podršku u oblasti održavanja hidroizolacijskih mjera građana kod vakcinacije, pomoć tehnička prilikom dolaska, transport eventualno određenih osoba koji to trebaju i naravno pomoć administraciji onome što je važno da možemo osloboditi sistem zdravstvene zaštite, a mi možemo svakako i svaka druga aktivnost koja se pokaže kao opravdana u korist naših građana, a što je u mandatu i Crvenog križa i Zavoda, mi ćemo to da podržavamo u narednom periodu. Vjerujemo da će i volonteri Crvenog križa moći pomoći našem stanovništvu u masovnoj imunizaciji u brojnim aspektima, a osobito u dosizanju upravo onih koji su daleko od cijepnih mjesta, a svaki nam je stanovnik važan i svaki trud koji uložimo će se u konačnici isplatiti boljom zdravstvenom zaštitom, odnosno višim stupnjem procijepljenosti stanovništva. Od 1. septembra sa početkom nove školske godine na programu Radio Televizije Slon, ali i našim društvenim mrežama, kreće emitovanje 15 edukativnih klipova koji su nastali u okviru projekta Školica saobraćajne kulture. Serijal se sastoji od 15 emisija podijeljenih u dva dijela. Prvi dio čini 10 emisija koje za cilj imaju edukaciju učenika osnovnih škola sa područja Tuzlanskog kantona, kao i promociju i unapređenje saobraćajne kulture učenika, roditelja i ostalih učesnika u saobraćaju, dok drugi dio predstavlja 5 emisija o edukaciji i prevenciji zloupotrebe narkotičkih sredstava. Dvije od ukupno 15 emisija dostupne su već danas i možete ih pogledati na programu Radio Televizije Slon. Projekat je nastao u saradnji sa Upravom policije Ministarstva unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona. Djeco, obratite pažnju u saobraćaju. Droga nije rješenje problema, droga je problem. Ko neovlašteno izrađuje, nabavlja, posreduje ili daje na upotrebu opremu, materijal ili supstance za koju se zna da su namijenjene za proizvodnju opojnih droga, kaznit će se kaznom zatvora od 6 mjeseci do 5 godina. Opojne droge i sredstva za njihovu upotrebu oduzet će se. Promjene u ponašanju. Izražena sklonost laganju, varanju, krađi, problemi s policijom. Ukoliko se iz škole vraćate noću ili kada je magla, zamolite roditelja da vam obezbijede reflektirajuće prsluke. Vozač, kada vidite djecu blizu pješačkog prijelaza, usporite. Oduzeta je veća količina raznih vrsta opojnih droga, od čega se najviše odnosi na amfetamin, marihuanu, heroin, ekstazi i kokain. Oni koji koriste drogu nisu dobri prijatelji. Promijeni društvo prije nego što društvo promijeni tebe. Droga ne povećava samopouzdanje, nego naprotiv. Vlada Tuzlanskog kantona danas je utvrdila nacrt zakona o kulturi. Ovim zakonom nastoji se jasno i precizno definisati djelatnosti kulture u skladu sa potrebama sadašnjeg vremena i u skladu sa rješenjima koja u oblasti kulture egzistiraju u okruženju, te daju jasne definicije prava i obaveze svih nosilaca djelatnosti u kulturi kao i glavnih faktora u ostvarivanju razvoja kulture na području Tuzlanskog kantona. Važeći zakon o kulturi donesen je još 1988. godine, ali je nedosljedno primjenjivan zbog nepostojanja sistemskog uređenja u ovoj oblasti i izostanka značajnije podrške kulturi. Njegova pojedina zakonska rješenja su prevaziđena i zastarila, pa je i kultura u velikoj mjeri bila marginalizowana. Donošenjem novog zakona o kulturi u Tuzlanskom kantonu predviđeno je sistemsko uređenje ove oblasti. Prvi put uvodit će se opšti interes kada je kultura u pitanju, ali i principe u kulturi.
definisati dakle, pojedinim članovima i djelatnosti u oblasti kulture, kao i nosioce kulturnih dakle, djelatnosti. Zatim, definisani su i uslovi za obavljanje kulturne djelatnosti. Pored toga, planiramo dakle, jedan sveobuhvatan registar pravnih i fizičkih lica, gdje ćemo po prvi puta imati na jednom mjestu zaista one ljude koji se istinski bave ovom oblasti. Pored toga, ovim zakonom se definišu i konkretni načini ostvarenja podsticaja kulturnog razvoja Tuzlanskog kantona, gdje su dokument strategije razvoja kulture i unaprijed utvrđeni kriteriji za sufinansiranje nosilaca djelatnosti kulture prepoznati kao ključna sredstva u procesu ispunjavanja prethodno utvrđenih i zacrtanih kulturnih potreba, koje će se realizovati prvenstveno kroz postupak kreiranja, finansiranja i sufinansiranja programa i projekata u kulturi, a čime će se kulturna scena značajno ojačati. Prvi puta definišemo pojam umjetnika, znači i pojam stručnjaka u kulturi, znači kao fizičkim licima, obzirom da se radi o nosiocima djelatnosti u kulturi koji će biti inkorporirani u ovaj registar koji sam ranije spomenuo, a član 8 zakona također definiše jednu vrlo značajnu stvar, a riječ je o znači, savjetu za kulturu. On je istina postojao kao zakonsko rješenje, ali nije bio implementiran. Također uvodi se pojam istaknutog stvaraoca u kulturi kao posebnog statusa koji dodjeljuje vlada kantona. On podrazumijeva beneficije u vidu dakle, nagrade, godišnje nagrade za istaknute umjetnike, koja će biti u visini od 1 do 3 prosječne plaće u federaciji prema posljednjem podatku objavljenom od strane Federalnog zavoda za statistiku. Ovaj zakon ide u redovnu proceduru u formi nacrta. Javna rasprava predviđena je u roku od 30 dana. Iz resornog ministarstva očekuju da će se svi relevantni faktori uključiti u raspravu te da će dobiti kvalitetne prijedloge i sugestije. Nakon toga u ministarstvu će sumirati rezultate javne rasprave i izraditi kvalitetan prijedlog zakona u kulturi nakon jednog dugog perioda, te će taj prijedlog biti proslijeđen Skupštini Tuzlanskog kantona na usvajanje. Fudbalska reprezentacija Bosne i Hercegovine danas u Strasburu sastaje se sa selekcijom Francuske u trećem susretu u okviru kvalifikacija za svjetsko prvenstvo 2022. u Kataru. Fudbaleri Bosne i Hercegovine nakon dva kola zauzimaju četvrto mjesto u grupi sa jednim bodom i pred sobom imaju težak zadatak s obzirom da igraju protiv aktuelnih prvaka svijeta. Susret između Francuske i Bosne i Hercegovine igra se u Strasburu od 20 sati i 45 minuta. Pratili ste Crno i bijelo, hvala vam za pažnju i do gledanja.